Iako je u Srbiji registrovano jedno lice obolelo od koronavirusa, potvrđeno je da je u stabilnom stanju, a osoblje koje je bilo sa njim u kontaktu je u kućnoj, odnosno socijalnoj izolaciji. U Rasinskom okrugu nema registrovanih lica obolelih od korone, ali se sprovode sve obavezne mere zaštite i svakodnevni nadzor, ističe direktor Zavoda za javno zdravlje u Kruševcu, epidemiolog dr. Dragoljub Vuksanović. U slučaju da se pojave neki znaci bolesti, pa i ozbiljni znaci bolesti, mi organizujemo sa službom hitne medicinske pomoći prevoz takvog pacijenta do izolacione jedinice Kruševačke bolnice, gde se to lice dalje zbrinjava na sekundarnom nivou. Što znači da je taj sistem vrlo jasan i građani treba da budu vrlo odgovorni. Postoje građani koji iz nekog razloga prođu aerodromsku kontrolu, drumsku kontrolu, sanitarne inspekcije, ne pokazuju znaki nikakve bolesti, ne pokazuju temperaturu, ali ako razviju temperaturu u narednih 14 dana, oni su obavezni zbog sebe, prvo zbog sebe, zbog svoje porodice, a onda posle i zbog okruženja, komšiluka, a i same zemlje, same zajednice u kojoj žive, da se jave nadležnoj epidemiološkoj službi koja će da preduzme sve one neophodne mere koje su propisane procedurom i koje je grupa ministarstva zdravlja propisala. Postoji više vrsta koronavirusa, ali njegova takozvana mutacija dovela je do većeg broja obolelih i to su uglavnom radno sposobne starije lica koje verovatno imaju neke udružene bolesti, istakao je dr. Vuksanović. Ovaj virus korona nema tu visoku stopu smrtnosti kako ljudi se plaše i misle da imaju. Obično je ta procena smrtnosti 2-3%, u 3% to je u Italiji, od ukupnog broja zaraženih i obolelih. Nekad prođe asimptomatski, bez pojave nekih težih znaka oboljenja, sa kašucanjem, kijeljenjem, sa malom temperaturom i na tome se završi cela priča. Ali kod ozbiljnih slučajeva zaista treba ozbiljno prići, znači ne treba ići ni u jednu krajnost, ni u drugu krajnost, znači panika nije potrebna, postoji protokol, takvi bolesnici se leče, bolest je izlečiva, jeste da umiru, a uglavnom umiru osobe starije od 80 godine koje imaju neke hronične bolesti, kao i kod sezonskog gripa. Koronu karakteriše da procenat smrtnosti uglavnom se gravitira ka starim grupama. Inače, Ministarstvo zdravlja otvorilo je posebnu internet stranicu covid19.rs na kojoj postoji zdravstveno upozorenje za putnike koji dolaze iz zemalja u kojima ima slučajeva izazvanih novim koronavirusom. Do 9. marta 2020. godine u Nacionalnoj referentnoj laboratoriji Instituta Torlak testirane su ukupno 94 osobe koje su ispunjavale kriterijume definicije slučaja. Do poslednjeg današnjeg izveštaja nije bilo uzoraka testiranih na novi koronavirus.